Većina sredstava biće obezbijeđena u saradnji sa vladom Velike Britanije i grupacijom Svjetske banke, a opština Sokolac će učestvovati sa 8.000 konvertibilnih maraka. U narednih 12 mjeseci, koliko je planirano za realizaciju ugovora, grupacija Svjetske banke zajedno sa opštinom trebalo bi da obavi racionalizaciju postupaka prema trećim stranama kako bi građani i privredni subjekti lakše dolazili do dozvola. Narodski rečeno da bi građani i privredni subjekti mogli brže i lakše dolaze do dozvola i da se naprave konkretni investicioni projekti koje će opština da nudi preko svojih organa, preko organa vlade Republike Srpske, investitorima šta trenutno i konkretno može opština Sokolac da ponudi, koji su to projekti. Opština Sokolac aktivno radi na realizaciji strateških ciljeva razvoja, a modernizacija opštinske uprave prepoznata je kao jedan od osnovnih ciljeva, jer će se na taj način unaprijediti administracija u lokalnoj samoupravi te privući investitori, što je nužan preduslov za ekonomski razvoj opštine. Osnovni cilj jeste znači da se praktično dijeli u više segmenata, ali sve u cilju kako bi se što prije na neki način u poslovnom smislu razvio Sokolac, kako bi se unaprijedila ta sadašnja institucionalna klima, da bi se olakšao pristup potencijalnim investitorima, znači i svim uslugama, da bi se pojednostavio sadašnji sistem poslovanja, da se uvede koliko je to moguće jedan jednošalterski način funkcionisanja i konkretno ta elektronska uprava. Naravno, tokom projekta će da se obuče određeni broj službenika opštinske uprave za rad sa novim softverima koji će također biti instalirani znači, u okviru projekta. Planirano je da se sve faze i aktivnosti završe tokom 2016. godine. Na području opštine Sokolac u toku je realizacija projekta rekonstrukcije vodovodne i kanalizacione mreže u vrijednosti od 6 miliona konvertibilnih maraka. Strategijom razvoja planirana je i izrada studije izvodljivosti za sistem prečišćavanja otpadnih voda. Sljedeći projekat koji se radi je projekat vrijednosti 15 miliona i 200 hiljada konvertibilnih maraka. To je projekat kogeneracijske energane. Da približimo malo, to je proširenje toplane za 4 megavata toplotne energije i megavat električne energije na biomasu i proširenje toplovodne mreže u gradu gdje bi se moglo dodatno da zagrije još između 120 i 140 hiljada kvadratnih metara ovoga grejnog prostora. Prema Bjelicinim riječima, ovih dana trebalo bi biti pokrenuto i pitanje rekonstrukcije saobraćajnice Višegrad-Sokolac-Sarajevo, koja podrazumijeva i izgradnju treće kolovozne trake preko Romanije.